Imam potrebu da se osvrnem na jednu stvar, to je da se osporavaju rezultati u borbi protiv epidemije našeg zdravstvenog sistema. Ja, vjerujte mi, kad ih neko osporava sa strane, to me apsolutno ne interesuje, to više govori o toj osobi i o njenom i ličnom i profesionalnom integritetu, ali kad to rade ljudi u Crnoj Gori, nikad mi to neće biti jasno. Neki mi prijatelji kažu da je to možda politički kompleks. Ne znam je li. Nadam se da nije, mada je ljudski imati kompleks, ali nije ih ljudski liječiti na ovako ozbiljnim stvarima. Tako da, što se tiče rezultata borbe protiv epidemije, oni su konkretni, odnosno egzaktni. I trebali bi da smo svi zadovoljni sa tim podacima. Naravno, niko nije rekao da je idealan zdravstveni sistem, daleko od toga. Niko nije rekao da ga treba poboljšati, treba ga poboljšati. Ali nemojmo, ako nešto se dobro radi, da i to osporavamo, samo zbog nekih ličnih, odnosno političkih animoziteta. Izvinjavam se potpredsjedniče, imao sam potrebu, jer ako svoj integritet bazirate samo na pripadnosti nekoj partiji, nema vam sreće.